Pobednik parlamentarnih izbora u Srbiji, ukoliko bi oni bili održani u nedelju, bila bi Srpska napredna stranka sa 38,7% osvojenih glasova. Druga bi bila Socijalistička partija Srbije sa 13,4% podrške, a treća Demokratska stranka sa 12,1%, pokazalo istraživanje agencije Faktor Plus. Iznad cenzusa još bi bili DSS i LDP. Kada je u pitanju Vojvodina, najveću podršku i tamo beleži SNS sa 36,1%. Demokrate podržava 17,2% Vojvođana, a SPS 9,7%. Za raspisivanje vanrednih pokrajinskih izbora je 41% građana Vojvodine. Tome se protivi 29%, a da bi oni trebalo da budu održani na jesen, smatra 23% Vojvođana. Predstavnici Srba sa Kosova i Metohije preneli su premijeru i prvom potpredsedniku vlade Srbije Ivici Dačiću i Aleksandru Vučiću da je briselski sporazum za njih neprihvatljiv i da neće učestvovati u njegovoj primjeni. Vučić je na preskonferenciji nakon sastanka rekao da je Srbija u Briselu donela jedinu moguću odluku o budućnosti i perspektivi i da je vodila računa o interesima naroda i o garancijama za njegovu bezbednost. On je istakao da vlada može da padne, ali da ne može da padne odluka iz Brisela, jer je to jedina odluka koja donosi budućnost Srbiji. Vučić je najavio novi sastanak sa Srbima sa Kosova u utorak i dodao da će odluka o eventualnom referendumu o briselskom sporazumu zavisiti od stava kosmetskih Srba. Potpisivanje sporazuma Beograda i Prištine podržava 57% građana Srbije, dok je protiv 29%, pokazalo istraživanje koje uradila agencija Faktor Plus. Najveći broj ispitanika, 55%, smatra da je predloženi sporazum Beograda i Prištine maksimum koji u ovom trenutku Srbija mogla da dobije, dok 16% građana smatra da je bolji nego ranije, ali nedovoljno dobar po Srbiju. Da je predloženi sporazum izdaja nacionalnih interesa smatra 17%, dok 12% ispitanika nije imalo stav o tom pitanju. Najviše ispitanika veruje da će Srbi na Kosovu i Metohiji posle sporazuma živjeti isto kao do sada, a čak 75% građana smatra da će se i u Srbiji živjeti isto nakon sporazuma. Na sednici Skupštine opštine Negotin, zakazano i za danas, odbornici će razmatrati program zaštite životne sredine u naredne 4 godine, kao i odluku o početku izrade strategije ruralnog razvoja opštine do 2018. godine. Na dnevnom redu je i odluka o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom, kao i izmena odluke o dodeli nagrada i javnih priznanja opštine. Danas je poslednji nastavni dan pred prestojeći prolećni odmor školaraca. Zbog spajanja prvomajskih i uskršnjih praznika, đaci u Srbiji bit će na prolećnom raspustu 10 dana, predviđeno je kalendarom rada za ovu školsku godinu. Raspust počinje sutra i trajaće do 6. maja, a prvi radni dan je utorak, 7. maj. Carska palata Felix Romulijana bit će otvorena za posetioce u vreme prvomajskih i uskršnjih praznika, najavio je direktor Narodnog muzeja u Zaječaru Bora Dimitrijević. Ove godine će na lokalitetu biti organizovani i manji kulturni programi. U saradnji sa meštanima lokalnih sela bit će predstavljeni i običaji vezani za tradiciju ovog kraja. A gosti iz celog regiona ovde se u velikom broju tradicionalno okupljaju na popularnom prvomajskom uranku. Od 2000. godine Romulijanu je, prema podacima Narodnog muzeja, posetilo više od 400.000 turista. Tokom prošle godine na ovom arheološkom lokalitetu u istočnoj Srbiji boravilo je oko 3.500 gostiju iz inostranstva. U Zaječaru će danas biti organizovana međunarodna konferencija na kojoj će biti preko 80 učesnika iz Rumunije, Bugarske i Timočke krajine. Sportski radnici i profesori fizičkog vaspitanja razgovaraće o zdravlju i sportu u kontekstu evropske škole. Početak je u 14 sati u velikoj sali gradske uprave, a nakon toga će u hotelu Srbija TIS biti otvorena izložba fotografija Magija sporta. Učesnici konferencije posjetit će sutra znamenitosti Zaječara i okoline. Do 14 sati, kao i u noći subotu na nedelju od 22 sata do 5 ujutro, bit će pojačana kontrola saobraćaja na području policijske uprave Zaječar. Kako su nas obavestili iz policije, akcija je usmerena na otkrivanje prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja i upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci.